Tradicionalna i najveća manifestacija u opštini Bačka Palanka, Dunavski bal, počela je u četvrtak 7. jula. Kao što ste prethodnih dana mogli da se informišete, turistička organizacija opštine Bačka Palanka ove godine upriličila je zanimljiv program za sve uzraste i za svačiji ukus. Naredna tri dana posetioce očekuju sportski turniri, pozorišne predstave, izložbe kao i muzički program na bini. Dunavski bal poslednjeg četvrtog dana zatvorit će šahovski turnir. Ovogodišnji Dunavski bal počeo je otvaranjem izložbe fotografija Apolonija i Marija, čiji je organizator bačkopalanački hroničar Leonard Nemet, koji je nedavno izdao knjigu Kolekcionar palanačkih uspomena. Izložba je postavljena na šetalištu Milana Janjića i može da se pogleda 7., 8. i 9. jula od 16 časova. Recite nam nešto više o izložbi. Pa upravo je situacija bila sledeća. Kada smo snimali kod vas Apoloniju, na vašem sajtu je kulturni centar to pronašao, a onda u saradnji sa Tvrđavom mira, Evropskom asocijacijom, je to došlo se na ideju da se napravi izložba upravo koja je danas pripremljena za naše palančane. Oni su tu izložbu održali od 18.2. 7. i ja sam je odmah preuzeo i doneo ovde. Ja mislim da ćemo uspeti da je pre nego što je pošalju za Nemačku, da organizujemo u Tovariševu, Mladenovu i Obrovcu ovu istu postavku, tako da će, pored Palančana, to vidjeti i naši sugrađani iz pomenutih sela. Šta će sve moći da vide građani na ovoj izložbi? Da, 15-ak fotografija koje su rađene u Novom Sadu, uglavnom se sadrže i u knjizi koja je promovisana upravo i na vašoj televiziji. To su fotografije od detalja koji pokazuju te monstruozne zločine u Raci 42. pa onda fotografije kuće u kojoj je rođena Apolonija, fotografija njena i Marije, njene prijateljice zbog koje je ona izgubila život. I tu su fotografije još kasarne u kojoj je izvršen taj zločin i još poneke koje pojednostavljuju ili koje potpomažu da bolje shvatimo situaciju u kojoj se našao srpski narod i jevrejski u Drugom svjetskom ratu, odnosno januara 42. kad je Viracija počela u Novom Sadu. Sada već tradicionalni teniski turnir Dunavski bal i ove godine održava se na teniskim terenima u sklopu rekreacionog centra u Bačkoj Palanci. Turnir je počeo u četvrtak 7. jula i trajaće naredna tri dana. Više o ovoj sportskoj manifestaciji rekao nam je predsjednik teniskog kluba Dunav Petar Dugančić. Petre, recite nam, evo, tradicionalni teniski turnir Dunavski bal, koliko ima prijavljenih takmičara ove godine? Ove godine ima 8 veteranski i 12 seniorski igrača. Iz naše opštine uglavnom su svi, jedan će biti iz Vrbasa i to je gost, to je to. A jutro smo imali decu do 12 godina, oni su odigrali po kategorijama i oni su dobili pehare i diplome. I medalje su već odigrali, nije bilo oko 12, a u tri kategorije, tako da smo jutro sve uspeli da završimo. A ovde sa ovima, danas smo počeli, imamo dva dana, ako budu neki mečevi jako produženi, on trajeće tri dana, a ovako će trajeti dva dana.
Nakon kulturnog i sportskog programa prvog dana Dunavskog bala na glavnoj bini kod sportske hale Tikvara, održani su koncerti Vanje Mijatović i Jovana Perišića uz tradicionalni vatromet. Na glavnoj bini bila je Danijela Babić, pa pogledajte šta su zabeležile naše kamere. Nalazimo se kod centralne bine, pored sportske hale Tikvara u Bačkoj Palanci, gde u četvrtak 7. jula, prve večeri Dunavskog bala, nastupaju Vanja Mijatović i Jovan Perišić. Mi smo iskoristili priliku da pre nastupa porazgovaramo sa Jovanom Perišićem, kao i sa direktorkom turističke organizacije opštine Bačka Palanka, Milicom Stojisavljević. Kako ste uspeli sve ovako dobro organizovati, je li bilo teško i šta nas sve očekuje ovih dana? Pa znate, kad volite svoj posao, onda i nije toliko teško. Ja jako volim to što radim, tako da meni to nije teško. Naravno da se trudimo da budemo najbolji u onome što radimo, tako i ove godine. Nadam se da će tu biti za svačiji ukus svih ovih dana, pa evo, pozivam sve Palančane i šire da dođu da se zabave zajedno sa nama. Ja vam želim večeras divno druženje, dobru zabavu, da uživate, da ste zdravi, srećni. Ma kako, prvi put, stoti put, nemam pojma. Pa u Palanci sam ja, ono, kao domać. Svako se žali, a meni je lepo, ništa mi ne fali. Imam dosta prijatelja, imam i rodbine, čak šta više, i sad sam bio sa kolegom Peđom Medenicom i društvom tu u blizu. Malo možda kasnim, ali dobro, koleginice još peja, tako da je tamo na vreme publika uvek odlično u Palancu. Šta planirate ovo leto raditi? Pa radno, otprilike. Kad pitaju tako za odmore, nema odmora tamo do septembra, možda u septembru malo na more. A ovako, mada će nas biti i poslom na moru. Idemo sad već za 10 dana u Crnu Goru i Crne Gore u Hrvatsku i onda vraćamo se malo Bosna, malo Srbija i ta balkanska neka ruta otprilike. Imate li neki novi singl u najavi? Pa imam nešto, radim sa starim pesmama u studiju, neke stare prerađujemo, nešto pakujemo nove aranžmane i otprilike nadam se na jesen i neka nova pesma da će biti, tako da... Kojom pesmom počinjete nastup? Pa ja obično počnem čovjek kafanski, ali sve zavisi kako me ponese. Nikad ne planiram ništa. Nego ono kad poplet se na binu, kad procenim otprilike šta treba, onda idem. Tako da, ali uglavnom reaguju sve pesme dobro. Lep provod večer. Hvala vam puno, sreće i sve najbolje. Ćao. Nastupom Jovana Perišića na centralnoj bini kod sportske hale Tikvara završeno je prvo veče tradicionalne manifestacije Dunavski bal. Ekipa portala BaBaVesti pratit će dešavanja i drugog dana, odnosno u petak 8. jula. Pratite portal BaBaVesti i vidjet ćete sva dešavanja. A samo da podsjetimo još jedan put sve pratioce da će tradicionalni MMA turnir koji se održava u okviru Dunavskog bala zbog loših najavljenih vremenskih uslova biti održan u sportskoj hali Tikvara u petak 8. jula od 21 sat. Thank you.